Reagujući na sve veće probleme u saobraćaju, opština Inđija od Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada naručila studiju o mogućim rešenjima ovog već gorućeg problema u opštini. Nakon detaljne analize postojećeg stanja, stručni tim ovog fakulteta izradio je detaljan projekat horizontalne, vertikalne i svetlosne signalizacije, kao i plan vođenja saobraćaja i idejne rešenja za nekoliko problematičnih raskrsnica u gradu. Prema rečima rukovodioca parking službe Direkcije za izgradnju Tihomira Došana, na poslednjoj sednici lokalnog parlamenta većina odbornika je donela odluku o planu tehničke regulacije saobraćaja na teritoriji grada. Radovi se izvode prema najnovijem planu tehničke regulacije saobraćaja koji je Skupština opštine usvojila na poslednjoj sednici. Taj plan, kao što je i već ranije prezentovan, urađen je u skladu sa svim najnovijim propisima i standardima. U sklopu tog plana vršeno je brojenje saobraćaja na svim glavnim pravcima, na glavnim ulivnim i izlaznim grlima iz raskrsnica, tako da u skladu s tim planom vrše se radovi na obeležavanju horizontalne saobraćajne signalizacije i tome se pristupilo u toku ove nedelje. Za vreme Univerzijade grad će imati poseban režim saobraćaja i tu će doći do izvesnih promjena u saobraćajnoj signalizaciji, kaže Došan. Pripremamo se za razvoj i formiranje novih parkirališta. Horizontalna i vertikalna signalizacija biće naravno prilagođena novom planu regulacije i tu neće biti nekih izmena, osim što će biti dodato na postojećim putokazima sportski tereni i ono sve što će biti u vezi sa dešavanjima na Inđijskom stadionu i sportskoj hali. Za očekivati je da za vreme Univerzijade bude prisutno više vozila u samom gradu, ali dobrom regulacijom saobraćaja sprečit ćemo eventualne gužve, dodao je Došan.